Ovo su vesti radio televizije Stara Pazova za 7. oktobar 2020. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić izjavio je danas da je u razgovoru sa knezom Albertom II. Od Monaka iskazana velika uzajamna opredeljenost za osnaživanje odnosa i dalji razvoj saradnje u svim oblastima. Uveren sam da ćemo i posle danas potpisanog memoranduma našu saradnju učiniti još mnogo boljom, rekao je Vučić novinarima nakon sastanka sa visokim gostom iz Monaka. Plate u Srbiji su u proteklih 5 godina porasle za 22%, a profiti poslodavaca za čak 285%. I kada bi poslodavci deo profita podelili sa zaposlenima, plate bi mogle da budu veće, izjavio je danas predsednik Saveza samostalnih sindikata Srbije Ljubisav Orubović. On je povodom Svetskog dana dostojanstvenog rada koji se obeležava danas naveo da smo najmanji godišnji rast plata imali 2016. godine, 1,09%, dok je te godine profit bio veći za 99,52%. Krizni štab je odlučio posle današnjeg sastanka da će svi ugostiteljski objekti, bez obzira na to da li je reč o otvorenim ili zatvorenim objektima, od sutra raditi do 23 sata. Biće pooštrena kontrola poštovanja mera i sankcije za nepoštovanje. U poređenju sa prethodnom nedeljom primetan je trend porasta i rizik je 19% veći. A prema poslednjem preseku, u Srbiji je u poslednja 24 sata od posledica COVID-19 preminuo jedan pacijent, a zaražena je još 121 osoba. Imunizacija protiv sezonskog gripa počela je 1. oktobra u svim ambulantama Doma zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj, a pravo na besplatnu vakcinu imaju sve rizične grupe pacijenata i osobe starije od 65 godina, kao i deca starija od 3 godine. Interesovanje sugrađana da se vakcinišu protiv gripa izuzetno je veliko, ističe za radio televiziju Stara Pazova epidemiolog dr. Duško Kolodžić. U našoj sredini distribuirano je u prvom krugu vakcine 2500 doza i ukoliko se ukaže mogućnost, bit će zatražene i dodatne doze vakcina od Torlaka. Sugrađani koji žele da se tokom zimskog perioda zaštite od virusa gripa, neophodno je da se jave i konsultuju sa izabranim lekarom. Situacija za koronom u Staropazovačkoj opštini je prilično stabilna, a sve tri COVID ambulante u Staroj Pazovi, Krnješevcima i Surduku su i dalje otvorene za pacijente sa simptomima aktuelnog virusa. Gas Feromont obaveštava potrošače da će zbog planiranih radova na gasnim objektima doći do privremene obustave isporuke gasa u četvrtak 8. oktobra od 11 do 18 časova. Bez gasa će ostati privremeno potrošači u Staroj i Novoj Pazovi zbog povezivanja opreme na telemetriju, informiše Gas Feromont. Ženska kadetska reprezentacija Srbije igraće 8. put u istoriji u polufinalu prvenstva Evrope koje se održava u Crnoj Gori. Kadetkinje Srbije će igrati protiv Turske u prvom polufinalu 14. evropskog prvenstva 2020. i to u četvrtak od 16.30 uz direktan prenos na TV Sport Klub 2. Kadetkinje sa klupe predvodi iskusni strateg jedinstva Jovo Caković, dok su u sastavu reprezentacije i dve odbojkašice jedinstva Iva Šućurović i Ivona Lazović, kao i Una Vajagić iz omladinca iz Novih Banovaca. Reprezentacija Srbije je do sada ostvarila 3 pobede uz 1 poraz. Sutra oblačno i sveže, mestimično s kišom, uglavnom ujutro i pre podne. Posle podne postepeni prestanak padavina i razvedravanje i to prvo na severu i zapadu. Vetar slab i umeren zapadni i severozapadni. Najniža temperatura od 9 do 14, a najviša dnevna od 14 do 18 stepeni. Bile su to vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji i prijatan ostatak večeri.